Dvije računarske učionice u Banjalučkoj gimnaziji sada su u novom ruhu zahvaljujući donaciji kompanije Emtel. Iako su iz ove škole prvobitno tražili samo računarsku opremu, iz Emtela su smatrali da prvo treba uraditi kompletnu rekonstrukciju učionica, pa sada ovi kabineti izgledaju potpuno drugačije i prilagođeni savremenom izvođenju nastave. Iz gimnazije više nego zadovoljni. Škole imaju veoma mali budžet i sad dobiti ovakav jedan projekat za nas je to velika sreća, velika radost. Moram priznati da ova donacija dosta mi iznenadila koliko je zapravo velikodušna i mislim, dosta smo se mučili sa ovom starom opremom i to je baš neko bilo pitanje koje treba da se riješi i vjerujte da smo stvarno svi zahvalni na ovome i da će nam ovo dosta pomoći u našem obrazovanju i tim projektima vanškolskim i svem tome. Rekonstrukcija učionica vrijedna je više od 100.000 maraka, a i računarska oprema će koštati isto toliko. Nije važna vrednost, važna je činjenica, kažem vam da će se i sama deca verovatno imati veću motivaciju za rad kada uđu u ovakve učionice i rade na najsavremeniji opremi. Emtel se pobrinuo i za sigurnost banjalučkih gimnazijalaca, profesora i drugog osoblja škole donirajući sredstva i za savremeni video nadzor kojim će pokriti prije svega spoljašnje površine radi bezbjednosti učenika. Posle svih događanja i u Srbiji i svuda kada je reč o bezbjednosti dece, da dobiju jedan savremeni video nadzor kojim će pokriti pre svega spoljne površine gde se incidenti najčešće događaju i gde dolaze ljudi s polja u školu i da smatrajući se tako osjećati sigurnije i to smo uradili na način koji u ovom trenutku najsavremeniji pruža tehnika, te se nadam da će se i deca i profesori, a naročito što su većinom ženskog pola, osjećati sigurnije danas u školi. Banjalučka gimnazija ima 1186 učenika, te 4 odjeljenja opšteg smjera, 4 jezička, 2 informatička i 1 matematički, a od septembra se uvodi i sportsko odjeljenje.